السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. गुज़श्ता खुतबे में मैंने Huzur kaže u posljednjoj hudbi da je dao komentar i govorio je, objasnio je značenje u ajeta u suri Al-Fatiha Iyake na'budu wa iyake nestaîn i objasnio je pozivajući se na objašnjavanje obećanog Mesija alejhi selam kako nam to objasnio. Ovo je zaista ogroman Allahov blagoslov na nama da nas je osposobio, omogućio nam je da vjerujemo u imama ovog doba i kroz njega smo bili u stanju da razumijemo duboka značenja komentara časnog Kur'ana. Ja sam primio nekoliko pisama poslije ove hudbe gdje ljudi kažu da su stekli duboko shvatanje ovog ajeta Iyake na'budu wa iyake nestaîn. Da je ova dova jedinstvena i ovo objašnjenje da je jedinstvo i da će to ostati uz nas. Neki od njih, neki Arapi, oni koji govore arapski, oni su rekli da je knjiga obećanog Mesija alejhi selam Karamatu Sadikin. Rekli su mi smo to prije čitali, međutim nakon slušanja, shvatanja i razumijevanja koje smo dobili iz ovog objašnjenja, onda smo pogledali na knjigu, izgledalo je kao da mi nismo ne čitali ovu knjigu. Sigurno pisanje obećanog Mesija alejhi selama je takvo da mi nastavljamo da to stalno čitamo ponovo i ponovo. Kad ove stvari dođu pred nas, budu otvorena nova vrata i nova značenja osvanu nad nama. U toku Ramazana ljudi općenito su naklonjeni ibadetu i zato je tema ibadeta zaista pogađa pravi cilj i direktno pada na srca ljudi. Ovaj predmet ibadeta i komentar o tome ja ću nastaviti govoriti danas o tome. U mojoj prethodnoj hudbi ja sam pročitao jedan isječak u kojem je obećan Mesija alejhi selam rekao, ja ću danas spomenuti skratki sadržaj toga Iyake na'budu. Jasno je da je ovdje skrenuta pažnja na molilaca Allaha dželešanu i robova Allahovi, da ova pokornost, ustrajnost i predanost spomenuje da mi trebamo moliti, ali obraćati se sa ovim odlikama, jer snaga i ustrajnost je nešto
što bude dato ljudima od Boga. I ako ne postoji ova ustrajnost i čvrstina i upornost, onda mi ne možemo pokazati pokornost Al-Đelešanu. Ako nastojimo da obavljamo namaze i ibadet, ako Božja pomoć nije uz vas, onda nakon ibadeta i namaza poslije nekoliko dana ponovo će se pokazati neredovnost u vašem ibadetu i u vašim srcima će se pojaviti ponovo ta neredovnost. Zato što je u Ramazanu atmosfera takva da smo jako naklonjeni ibadetu i određena atmosfera je tu i mi smo u toj atmosferi. Kad se Ramazan završi, onda mi se vraćamo na istu tačku odakle smo počeli prije Ramazana, gdje smo bili prije Ramazana. Namazi su tu, međutim nema predanosti u tom ukusu i užitku u namazu i slasti u namazu. Kad ova atmosfera gdje su ljudi naklonjeni ibadetu, kad je tu ta atmosfera, onda i ova predanost i ustrajnost i čvrstina dova koju nas je on poučio, također treba da činimo onda tu dobu u toj atmosferi, u tim okolnostima, tako da zaista možemo biti u stanju, da budemo u stanju da obavimo svoje dužnosti toga što smo robovi Allahove. Ako ustrajnost i redovnost nisu tu, onda mi ne možemo u potpunosti kako treba obaviti ovo. Onda on kaže da pažnja na to da budemo Allahovi robovi i onda nakon što postignemo odliku ustrajnosti, koji su još odlike i vrline koji musliman, mumin treba da ima. Ja sam pročitan isječak u prošloj hudbi. To pokazuje da je važna stvar da musliman treba također znati ovu tačku, ovu stvar, da koja vrsta pomoći i moći i snage treba tražiti, kako možemo postići to i ustrajnost na čemu i šta treba biti standard toga. Ako ne znate ove stvari, onda s ciljem da postanete Allahovi robovi, onda ako nema upute da kako da postanemo robovi Allahovi na putu upute, onda ćete samo tumarati u mraku. Onda čovjek neće znati za koju vrstu odlika tog Allahovog roba on traga, za čim traga. I on kaže, vrlo je bitno zato da znanje i radi traganja za uputom ljudi treba da uče dovu ihdine sirat, da budemo upućeni na ispravan put. Zato je Allah nas poučio ovoj dovi, da Allah Đelešanu blagoslovi onu osobu koja ga obožava i koja čini mu ibadet i da ga učini istinskim klanjačem i da uvijek bude u stanju da slijedi Allahovu uputu, dakle ispravan put, i da mu bude podarena uputa. Dakle, ovo je dova ihdine siratal mustakim, odnosi se na tu ustrajnost, na tu čvrstinu i na postizanje te jakosti i znanje o tome. To je ta svrha i cilj koji omogućava osobu da u potpunosti kako treba obavi to podčinjenost svoje ustrajnosti. Neobitno je da postignemo visoke položaje. Prema pisanju obećanog Mesija alejhi selama, kratki sadržaj sve ove tri dove će biti, ukoliko ne budemo obavljali sa krajnjom predanošću i naporom i s ciljem da razumijemo istinu, mogućnost, sposobnost da to razumijemo. Ako to nemamo do tog momenta, istinski vjernik, osoba koja želi da postane istinski klanjač, ne treba da se osjeća lagodno i ne možemo postići spas ili zapravo nismo postigli svoj cilj. Dakle, osoba ne može osjećati se u miru dok ovo ne postigne. Onda Allah Đelešanu, primjer toga, manifestacija toga mi smo postigli. Mi smo postigli manifestaciju toga. I taj standard koji treba biti cilj vjernika i ovo razmišljanje će tu onda biti kod vjernika da
Ne trebamo biti u miru, sjesti na miru dokle god ne dođemo na ispravan put. Onda koraci takvog vjernika uvijek idu naprijed. Onda on ima privlačnost prema džamiji. Oni su također vode računa i vode brigu o namazu. Onda ćete biti u stanju da obavite kako treba post u toku Ramazana. Poslije Ramazana u ibadetu također treba da imate radost ibadeta. Kao što sam rekao prošli put, treba da bude opsjednutost u vama, treba da bude želja, žarka želja u vama i žudnja. Ja sam prošli put objasnio jake nabdov, jake nestein, do izvisne mjere je dato objašnjenje i razni aspekti toga su bili, sam spomenuo. Mislim od Ali Salam je to spomenuo, ja sam vam to predstavio. Danas, u svjetlu komentara koji je napisao običan Mesija Ali Salam i Hidine Siratul Mustekim, tamo su spomenuta neka duboka značenja i stvarna značenja i razumijevanje i duh ovog dijela, a ja ću to danas objasniti. Istoga osoba može znati da Hidine Siratul Mustekim uputi nas na pravi put je tako široko obuhvatna dova da ova dova zapravo obuhvata sve naše potrebe. Isteča koju ću vam ja predstaviti prvo govori nam ko su ljudi koji su u stanju da dobiju uputu i ko su ovi ljudi koji su u stanju da znaju i koji ispravan put do ih koji vodi uputi i s ciljem da idu tim putem one zaista čine napore. Mislim, Ali Salam kaže, ovo je također navod iz Karamatu Sadikin, prijevod koji ću ja pročitati, ovo će mi se ja kaže, u tom slučaju, u ovom poglavlju, u suri Fatiha, Allah dželešanu kaže svojim robovima muslimanima, on daje učenje kao da kaže, o moji robovi, vi ste vidjeli Jevreje i kršćane, uvijek izbjegavajte da činite stvari koje su oni uradili i držite se užeta i ustrajnosti i čvrstine. Nemojte postati kao Jevreji da zaboravite blagoslov Allaha dželešanu. Inače, Allahova srba će se spustiti na vas. I dobra stvar, nemojte posrnuti u vjerovanju kao kršćani, inače ćete zalutati. I on vas ohrabruje da tražite uputu. Objašnjavajući ovu tačku, on kaže ustrajnost je ono što bude poklonjeno kroz čvrstinu na putu Allahovom. Inače, bez toga to nije moguće to postići ako niste učvrstili na Allahovom putu. Čvrstina u uputi je da vi uporno molite Allah i da jeca pred Allahom dželešanu. Bez toga nećete to biti u stanju postići. Osim toga, ovdje je ukaz na to također da je uputa nešto što bude dato samo od Allaha, što Allah poklanja. I koliko Allah dželešanu sam ne pomogne osobi, ne pomogne čovjeku i ne uvede ga među ljude koji su upućeni, čovjek ne može dobiti uputu. Ovdje je također navod o ovoj tački da nema produžetka upute, davanja upute. I čovjek bez dove i bez ibadeta ne može se približiti Bogu. Ko ovo propusti, on je izgubio ljestve upute. Samo čovjek je važan, vrijedan upute je samo ona osoba, onaj čovjek koji je uvijek zauzet u spominjanju Allaha dželešanu i on je među onim ljudima koji neprestano i redovno i ustrajno i čvrsto uvijek tako rade. Zbog toga ovo su upute za vjernike, za one koji tragaju za uputom, da dova i čvrstine i ustrajnosti, treba toga čvrsto da se držimo. I nikada ne smije tu da ne smijemo ispustiti iz svoje ruke i nikada nemojte prestati tražiti uputu, inače bit ćete, zalutat ćete, skrenut ćete. Zapamtite da je ustrajnost na uputi sa ustrajnošću i sa vašim dovama i ibadetom i plaćem Allahu dželešanu, jecanje pred Allahom dželešanu. Bez toga ove stvari nisu moguće. Ako ne činite dove i ne činite ibadet i ne molite Allaha, onda putevi upute će za vas biti zatvoreni. Zato što uputa, niko ne može steći uputu samo svojim
svojom silom i svojim sredstvima. Ovo bude podareno od Allaha. Također zapamtite da nema granice uputi. Svako može da kaže ja sam stekao uputu i to je kraj. Nema nijedne tačke da može tako kazati da ste potpuno savršeno stekli uputu. Zbog toga, kad nema granice ovome i nema kraja, onda vi uvijek imate potrebu za ovim ljestvama upute. I uvijek musliman treba ovo da zapamti. Ovo je vrlo važna tačka, vrlo važna stvar. Samo privremeni ibadet neće osobu voditi uputi. Zaista oni ljudi dobiju uputu čiji jezik je uvijek zauzet u spominjanju Allaha dželle šanuhu u dovi i ibadetu. U ovo vrijeme, ove dane, kad smo podsjećeni o spominjanju Allaha i dovama i ibadetu dok ovih dana, kad smo podsjećeni na to, sada treba da posvojimo ovaj karakter zastalno. Tako da na putovima upute uvijek idemo putevima upute. I da budemo u stanju da postignemo visoke stepene toga i da učinimo svaki napor koji je potreban. I onda u pogledu značenja Siratul Mustakim, Sirat, Mesih Maud alejhi selam kaže na arapskom, Sirat znači onaj put koji je ispravan, koji je prav, i svi putevi toga su u ispravnom položaju, u pravom pravcu. I nema nikakvog uvrnuća i uvrnutost. I nema ništa zabrinjavajuće što izaziva bilo kakvu zabrinutost. I ispravan put vas vodi ka vašem cilju. Ne samo da na određenoj tački nakon što dostignete, da onda čovjek bude zbunjen gdje da ide lijevo ili desno. Umjesto toga, cilj da nađemo, da spoznamo Allaha dželle šanuhu je put koji osobu vodi Allahu. Taj put je zapravo se naziva Sirat, koji upozorava o opasnostima i tačkama skretanja. Također su ova mjesta pokazana. Mesih Maud alejhi selam kaže Ihdina siratal mustakim, istinsko značenje toga. On kaže da sufi i mistici, oni spominju značenje ovoga, da je to potpuno uzdizanje duha sa predanošću i da predanost uvijek treba da bude radi Allaha i vaše osjećanja i vaš sebični ego potpuno budu skršeni. Ima nekih ljudi, oni koji imaju Allahovu volju, oni ne daju prednost svom sebičnom egu. Nekoliko puta u svojoj vezanosti prema svijetu i predanosti u formi frustracije i ljutnje oni prođu kroz ovaj svijet. Istinski ibadet, istinska dova je kad ljudi dadnu prednost Allahu dželle šanuhu. Slično tome, velika magična riječ za ljude je da budu ustrajni. Ovaj ajet znači da je to put kroz koji možete dostići visoku izvanrednost, odličnost ljudskosti. Znači da stalno budete predani dovi ibadet. Ako tako budete radili, bit ćete u stanju da postignete visoke stepene ljudskosti. Tako, kad budete učili ovu dovu Ihdina siratal mustakim, onda naredba Allahova uvijek treba da imate Allahovu naredbu. Obaveze i dužnosti uvijek treba da imate u vidu šta možete, smijete uraditi, šta ne smijete. I uvijek pazite na naredbe časnog Kur'ana. I ispunjavajte dužnosti prema Allahu i vodite brigu o tome i također da ispunjavate brigu prema ljudskim stvorenjima. Jer također ispunjavate dužnost prema drugim ljudima, osobu vodi Allahu. Kad budete činili, onda dova Ihdina siratal mustakim će postati glas vašeg srca. Onda postićete stanje ustrajnosti i čvrstine. I onda bit ćete u stanju da dobijete izvanrednost ljudskosti. Učinit ćete napore za tu svrhu. I onda, samo onda, doćete u okrilje Allaha dželle šanuhu i onda ćete vidjeti manifestaciju primanja dove, primanja ibadeta, molitvi.
इंसान जब Kad osoba pokazuje ustrajnost i čvrstinu, आगे झुकता चला जाता onda neprestano čini dove Al Đelešanuhu za uputu i poziva Al Đelešanuhu, jedino poziva Al Đelešanuhu. Onda je čovjek na istom putu. Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže na jednom mjestu, dalje objašnjavajući ovaj predmet, है दुआ का da ispravan način obavljanja namaza, oba dvije magične riječi treba da budu pridružene, da osoba nikada ne treba da se okreće bilo kome osim Allaha Đelešanuhu, bilo to možda bude kao statua, vaš sebični ego. Kad je takvo stanje tu, उन्हीं यस्तजिब लकुम का juni jeste džiblekum, onda osoba, čovjek to postiže kad kaže moj gospodar je Allah जब ये i kad on uči ovu dovu पुकार इस्तिकामत दिखाता है i kad on to neprestano izgovara sa ustrajnošću, onda bude u stanju da čini ispravan ibadet. जहाँ To je jačina, to je snaga का मजा आता है da ćete sa njom biti u stanju da uživate, da imate slast u obavljanju svojih drugog ibadeta i namaza. Dakle, ova ustrajnost, čvrstina je uvjet i vjerovanje u Allaha Đelešanu da je svemoćan इसके आगे झुकना शर्त i da podnosite Allahu dove sa tim osjećajem. To je tajna. Onda on dalje kaže da dova, namaz i ibadet obuhvata sve razne postaje, stepene ljudskog bića. On kaže ovo je kratak sažetak Ihdina siratal mustakim. इंसान को Učenje ove dove izbavlja osobu od svake vrste uvrnuća i on objašnjava istinske puteve Božije i izvodi osobu iz napuštenog mjesta i dovodi ga u kuću koja je puna plodova. Onda osoba koja više plaći na namazu, Allah Đelešanuhu povećava svoje blagoslove za njega i kroz namaz osoba približava se Allahu i do zadnjeg momenta ne napuštaju ovu dovu. I nije moguće za bilo koga या इस मकसद से मुंह फेर ले da pokaže nemar u učenju ove dove, jer uputa i nivoj upute nema kraja u tome, uputa je beskrajna, ti stepeni upute su beskrajni. I prema mudrosti i razumnosti vi ne možete s tim stići dotle. Zato je Allah Đelešanu poučio nas ovoj dovi i učinio centralnim dijelom namaza i ibadeta da ljudi budu u stanju da Allaha dobiju uputu. I kroz njega mogu usavršiti koncept Allahovog jedinstva. I zapamtite Allahovo obećanje i da ljudi će biti u stanju da budu izbavljeni od širka i izazova šejtana. Ova dova obuhvata svaku osobu. Ovo je neograničena dova i nema granica u tome. Dakle, blagoslovljeni su oni ljudi koji zaista spoznaju Allaha Đelešanuhu. Oni su vrlo redovni u obavljanju namaza i ibada i sa srcem koji krvari oni se obraćaju Allahu i uče ovu dovu. I sa svojom cijelom dušom oni se obraćaju Allahu i mole Allaha i žrtvuju se. I onda sa svojom zadovoljnom, kad postignu položaj zadovoljne duše, oni se obraćaju Allahu i oni su čvrsto u tome utemeljeni. Ovo je dova koja donosi sve dobro i mir i ustrajnost i čvrstinu i u toj dovi su veličanstvene radosne vijesti Allaha Đelešanu koji je gospodar svemira. Jako je mnogo radosnih vijesti od gospodara svemira. Obećan Mesija alejhi selam je rekao, ja ću samo dati kratak siže toga, zašto je neophodno za ljude svih stepena, jer je neophodno je jer ovo izbavlja osobu svake vrste uvrnuća na putu ljudi. Određeni putovi postoji da ih zavode na toliko mnogo puteva. Ako vi ne učinite dove i ibadet iz cijelog srca Ihdina siratal mustakim, koja zaštićuje čovjeka od napada šejtana i utemeljuje njihovu vjeru. U ovo vrijeme, kad se svijet udaljava od religije, ova dova je veličanstvena dova.
koja utemeljuje ljude na ispravnom putu pod uvjetom, kao što sam ranije spomenuo, da se ova dova uči sa ustrajnošću i čvrstinom, neprestano sa ustrajnošću i sa trajnom predanošću i čistoćom. Osoba koja uopšte slijedi ikakvu religiju, ako hoće da dobije uput od Al-Đelešanu, onda će ga Al-Đelešanu uputiti u ispravnu religiju. Al-Đelešanu upućuje čak one ljude koji su ateisti i postanu agnotisti. I ovo postaje sredstvo upute ako je uvjete da je njihova namjera ispravna. Poslanici u ljubavi prema Rahman Allah, oni su postigli ovu dovu. Dakle, kakav god položaj imamo i što god više budemo plakali i jecali, Allah Đelešanu će kroz svoj blagoslov uvećati dobrotu za njega. Osoba koja tvrdi da je vjernik, za takvu osobu potpuno je neprekladno da ne vodi računa o ovoj dovi. Međutim, čak za poslanike i vjerovjesnike ova dova je neophodna, jer ima nekih stepeni u uputi, jer u ti položaj nema kraja u položajima upute. Kad osoba stekne odnos sa Allahom Đelešanom, on ima svoj vlastiti položaj u uputi, jer nema granica u blagoslovima Allahovim. Zbog toga dalji stepeni upute u traganju za tim, osoba uvijek treba u potrebi da traga za tim daljim stepenima i treba da dalje postižete te dalje stepene. I u traganju za tim Allah Đelešanu nas je poučio ovoj dobi Ihdina siratal mustaqim. I on kaže, ovo jedinstvo samo može postati potpunjeno kroz ovu dovu. S ciljem da spoznamo Allah Đelešanuhu, slijeđenjem puteva koje je on pokazao, čovjek treba da se obraća Al Đelešanu i da tražimo svu pomoć od Al Đelešanu. On je taj koji nas može čuvati među onim ljudima koji su upućeni, a niko drugi. Zbog toga ova dova je vrlo neophodna je za osobu svakog položaja, svakog stepena duhovnog i za svakoga ko su ti koji imaju potrebu da tragaju za uputom. Tu su svi ljudi koji postoje. Oni koji žele da postignu visoke stepene, neophodno je da uče ovu dovu. On je rekao, istinski vjernik je onaj koji sa ustrajnošću i insistiranjem on obavlja ovu dovu i sa cijelim svojim srcem. Kad je ova dova neophodna za ljude svih položaja, onda je važnost toga vam jasna. Također veličanstvena važnost toga, velika je važnost. Objašnjavajući ovu tačku, zatim Mesih Maud alejhi selam dalje kaže da 7. tačka istine koja je spomenuta u suri Al-Fatiha je Ihdina siratal mustaqim. Značenje toga je pokaže nam taj put, učini nas ustrajnim na tom putu koji je ispravan, na kojem nema nikakvog uvrnuća. Detalj ovoga je stvari istine, da stvarna dova ljudi treba da bude da ljudi dođu do puta koji pravo vodi Bogu. Jer za postizanje svakog cilja prirodan zakon je da nastojite da dobijete, da dođete do onih mira da možete doći do svog cilja koji imate na umu. Allah Đelešanu je za postizanje svakog cilja. Allah je načinio u pravilo da sredstva koje je Allah odredio treba da postignemo ta sredstva i sljeđenjem tih puteva možemo postići taj cilj i to sredstvo treba da idemo tim putima. Kad osoba uči ovu dovu Ihdina siratal mustaqim, slijedi taj put savršeno i on slijedi taj put koji je Allah Đelešanu dao, onda on može automatski postići svoje cilje. Međutim, ovo se ne može postići ako napustite ove puteve koji su učinjeni na raspolaganju da postignemo određene svrhe i ciljeve. Ovo je zakon od početka da za postizanje svakog cilja postoji određene putevi i određene stvari. Ukoliko ne slijedite taj metod, onda ne možete postići taj cilj. Zbog toga stvar
kroz svoje napore, kroz dove i ibadet, kroz svoju uznemirenost i brigu, to postižete. To je Ihdina siratal mustakim. Osoba koja se ne bori da postigne Ihdina siratal mustakim i ne vodi brigu o tome, onda u Allahovim očima on je uvrnuta osoba. Iako traži džennet i blagoslove budućeg života, onda savršena Allahova mudrost će mu odgovoriti: prvo nađi ispravan put i onda će sve ove stvari postići lahko. Dakle, dova koja je na prvom mjestu i najvažnija je da onaj koji traži istinu, to je traženje ispravnog puta. I onda duh Ihdine siratal mustakim i objašnjavajući ovu tačku kakav standard vjernik treba da nastoji postići na putu traženja upute Ihdine siratal mustakim, on kaže da istinska priroda Ihdine siratal mustakim koja je u islamu je da kad čovjek ima ljubav prema svom stvaraocu, onda osoba Allahu predaje svoju dušu i svoje srce i on predaje sve Allahu koji je sve stvorio. I on ne moli ni za šta drugo. On ima posebnu ljubav prema Al-Đelešanu i on moli od njega. I on kao prosjak sve stvari moli od njegove milosti i ljubaznosti. I od svoje podsvijesti postaje svjestan i on ide ispravnim putem. Onda ljubav prema Al-Đelešanu treba da uđe duboko u svaki dio njegovog tijela. Onda će Al-Đelešanu ojačati njegovu vjeru i čovjek će srcem i dušom, svojim željama, intelektom, zemljom i metkom i šta god ima, sa svim tim on će biti potpuno predan Allahu Đelešanu i on se okreće od svega drugog osim Allaha, za njega ne postoji ništa u njegovom umu. On slijedi Allaha Đelešanu predano. Tako da Ihdina siratal mustakim, ova dova Ihdina siratal mustakim koju treba da uče svi muslimani, onda dobijate svijet kao i ahiret. Dakle, ovo svjetske stvari i religijske stvari. On kaže, za ovu svrhu je potreba da uložite napor. Izađite iz stanja drijemeža i pospanosti i nemara. Izađite i nađite ispravan put i nastojite da stvorite ljubav prema Al-Đelešanu u svojim srcima. Kad ljubav prema Allahu Đelešanu bude tu, onda ovo svjetske stvari će također vaše postati religijske. I sve što budete radili, radit ćete radi Allaha Đelešanu. I onda on kaže, s ciljem da budete čvrsto utemeljeni u islamskoj uputi, tu su tri stvari koji su neophodne za muslimane da uvijek vode računa, jer bez toga nemoguće je da dobijete uputu. Ove tri stvari su sljedeće koji nas upućuju na ovu tačku. Koja vrsta upute je tu koju musliman treba da nastoji da postigne i da posvoji? On kaže, prva stvar je časni Kur'an, koji je Allahova riječ. I nema ni jedne knjige veće od časnog Kur'ana. To je definitivna krajnja riječ Allahova i on je apsolutno čist od bilo kakvih sumnji. I drugo je sunnet, a to znači praktičan primjer koji je postavio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koja je neprestana stalna stvar. Ovo treba da postoji zajedno s časnim Kur'anom, toga da se držimo. Drugim riječima možemo reći da je Kur'an Allahova riječ, a sunnet časnog poslanika je praksa časnog poslanika. To su postupci časnog poslanika. To je sunnet. Sunnet su postupci časnog poslanika. Zatim imamo hadise. Treći uvjet su hadisi, odnosno riječ Allahova koja je časni poslanik primio radi upute, onda časni poslanik je to objasnio kroz svoje postupke i to je komentar Allahovih naredbi, to su hadisi. To je razumijevanje Allahovih riječi, da bude to jasno, da bude lahko za ljude, zato je časni poslanik to objasnio. I da oni postupaju po tome i također da učine da drugi ljudi postupaju po tome. Treći izvor, dakle, je hadis. Hadisom znači one upute
Dakle, ovo prethodno je bilo objašnjenje časnog poslanika kroz svoj sunet, a treći hadis, odnosno govor časnog poslanika, ono što je on govorio, to je sakupljeno zajedno, hadisi i od raznih prenosilaca poslije više od 100 godina je to okupljeno zajedno u knjige. Ovo je treća tačka, treća stvar. Dakle, hadisi koji nisu sukup sa časnim poslanikom, sa časnim Kur'anom, oni su ispravni hadisi. I obično se ja kaže kao hadis, mi ne vjerujemo da je sunnet i hadis jedna stvar. Ista stvar, to su dvije stvari. Dakle, ovo su sve izvori upute za vjernika. Kad god musliman vjernik moli Allah za uputu, treba da ove stvari ima na umu i treba da traga za ovim stvarima. Ovo su stvari koje će ga uputiti kao uput ispravnom putu. I odnos tog čovjeka sa Allahom će biti utemeljen. Neki ljudi idu u svojim nekim vođama, pirovima i takozvanim svetim osobama i on padaju u ovo zavođenje, on prigovaraju Ahmedi muslimanima i nekada obraćaju pažnju njihove dove neki ljudi umjesto na svoje. On nekada rade neke magije i neki ljudi idu k njima da rasprši neku magiju i tako dalje. Ova vrsta neznanja se nalazi kod nekih ljudi, nažalost. I oni ne vode računa o svojim vlastitim postupcima i svom ibadetu i namazima. Ovo je potpuno pogrešno. Mi smo zahvalni Allahu dželešanuhu, osim nekoliko ljudi koji možda budu među nama. Međutim, među drugim muslimanima širik, pripisivanje partnera Allahu je otišao do visokog nivoa i oni još uvijek ipak sebe smatraju muslimanima. Hazreti Mesih alejhi selam kaže da u časnom Kur'anu u pogledu islama značenje toga je istikamet. Ime islama istikamet znači ustrajnost i čvrstina. Kao što nas časni Allah dželešan poučava od ovih hidinatul mustakim, sirat al-lazin. Ti nas uputi na put, čvrsto nas, učini nas da budemo čvrsto utemeljeni na putu ustrajnosti i čvrstine. Ovo je put na kojem osoba slijedi taj put ustrajno. I on kaže ime islama, pozivajući se na to u časnom Kur'anu, kaže se da islam istikamet, znači ustrajnost i čvrstina. Na putu ovoga on kaže utemelji nas na ispravnom putu, na putu onih ljudi prema kojima je Allah dželešan otvorio vrata svojih blagoslova. I sve je razumljeno da ako se zamislimo nad stvarnom svrhom, stvarna svrha za koju je Allah stvorio ljude, cijela ljudska vrsta je stvorena radi Allah dželešanu. Ljudi su stvoreni od Allah, Allah je stvorio ljude i radi Allaha su stvoreni. Tako da potreba za njihovu ustrajnost i čvrstinu je kao da su bili stvoreni za stalno obožavanje Allaha. Tako da potpuno treba da budu izgubljeni u Allahu dželešanu. Kad čovjek postane takav, potpuno predam Allahu, onda će sigurno dobiti blagoslove. Drugim riječima, ovo ga dovodi u čist život. Kao da vidite, kad otvorite prozor prema suncu, onda zraci tog sunca sigurno ulaze kroz taj prozor. Slično tome, kad čovjek potpuno bude okrenut Allahu dželešanu i nema nikakve zavise između, onda odmah prekrasni zraci svjetla padaju na njega i sav mrak unutar njega bude otklonjen i on postaje nova osoba i bude stvorena veličanstvena promjena. Onda se kaže da je ovaj čovjek stekao čist život. Ovo je mjesto, ovaj svijet je mjesto da nađemo ovako, da steknemo ovakav položaj. Allah kaže, to jest onaj Allah kaže koji je slijep na ovom svijetu, on nije u stanju da vidi svjetlo Allahovo, on će na drugom svijetu također biti uzdignut slijep. Onda objašnjavajući ovu tačku od ovih idin siratal mustakim, da s ciljem da ova dova bude i primljena, koje stvari treba da imamo na umu. On kaže da idin siratal mustakim, svi muslimani, za sve muslimane je neophodno
da iakene abudu uvijek treba da ovo smatraju i da razmišljaju o ovome, jer ovo je spomenuto prije. Praktično treba da budu zahvalni Allahu dželešanu i ovo je značenje koje se nalazi u Ihdina siratal mustakim. Praktična zahvalnost je komentar Ihdina siratal mustakim ili objašnjenje toga. To jest da tako kažemo, prije namaza, prije ibadeta treba da vodite brigu o svojim postupcima i onda treba da se okrenete namazu ili ibadetu. Prvo, doktrina, moral, navike treba da reformišemo i da popravimo i onda da činimo ibadet. Da dobro razmislimo o tim stvarima. Prvo, ispravite svoja vjerovanja i svoja načela. Odbacite sve novotarije i druge stvari koje su se uvukle u islam, da ne padnete žrtve tome i budete utemeljeni na islamskim principima i popravite svoj moral i svoje ponašanje, svoja djela i postupke. Razmislite o njima i vidite kakve su vam ova djela i onda kad budete učili Ihdina siratal mustakim, Allah će onda to primiti. Ovo čem sad dalje kaže, ova dova Ihdina siratal mustakim, Allah dželešanu ima namjeru da osoba ima u vidu 3 tačke. Prvo, moral, ponašanje, drugo, načela i vjerovanje i treće, postupke. Tako da možemo reći da sa svim mogućnostima koje nema Allah dao, osoba treba sa svojim primjerom da stekne, da učini napor da stekne ovo svjetlo, onda Allah dželešanu daje ovo svjetlo i razumijevanje ljudima i kroz to osoba treba da nastoji da uloži sav napor da sebe popravi i reformiše. I onda treba da moli od Allaha, što god si mi dao, ja to koristim, sad mi to uputi me, napravi put, jer bez tvoje pomoći ja ne mogu doći do uputi. Ovo je značenje da ne znači da ste se vi reformisali popravljeni, treba da činite ibadet i da činite dove i namaze. Vi trebate, uvijek je potrebna dova i ibadet. Čovjek kaže Ihdina siratal mustakim, ova dova treba da dođe sa jezika, sa njegovog srca i treba da bude izražena vašim srcem i vašim jezikom. Isto tako kroz postupke ljudi. Samo onda ova dova Ihdina siratal mustakim će zaista postati stvarna dova. I kad osoba pred Allahom dželešanu moli ga kao prosjak postani dobra osoba, onda će shvatiti da je to dova koja pomaže da prevaziđemo sve teškoće. Kada čovjek prizna i prihvata i teško naporno radi i ulaže napor, očito je da će on biti podsjećen, njegov će biti okrenut prema ovoj tački da on moli od Allaha kao prosjak i onda će to biti dupli postupak. Osoba će znači ulagati napor kroz dove, a dove i ibadet koji bude činio pomoći će, on će činiti time najbolje što može da reformiše, popravi svoj jezik, svoje srce i svoje postupke. I shvatit će da bez toga ne može tražiti pomoć od Allaha i ne može dobiti pomoć od Allaha. Ova dova Ihdina siratal mustakim obuhvata sve fizičke i duhovne potrebe. Ako ne postignete ispravan put, ovo nije potrebno samo za duhovne stvari, nego za ovo svjetske ciljeve ova dova je neophodna. Dakle, liječnik ili zemljoradnik, zapravo svaka osoba treba ovu dovu. Zemljoradnik ili doktor ili bilo koji posao koji ljudi rade, šta god da rade u svom poslu, oni treba da nađu ispravan put, inače njihov posao će postati pogrešan, neće biti ispravan. Najbolja dova je sure Fatiha, jer je to kompletna dova, kompletna molitva. Kad osoba je odgovorna, on zna umijeće odgovornosti. On će ići do te tačke, do Ihdina siratal mustakim. Kad zemljoradnik zna kako treba da obavlja taj posao na način kako treba sjenja i njegovanje i žetve, tako isto doktor kad završi svoje obrazovanje, onda
जो उसका onda na raznim mjestima obavlja praksu i onda radi s nekim iskusnim doktorima, onda on postiže razne stepene ispravnog puta i onda usavršava svoju profesiju. Onda postiže ovu tačku da bude uspješan. Slično tome, vi isto tako treba da tražite ispravan put da se približite Allahu dželešanu. To su ispravni putevi, siratul mustakim, da postignete te puteve da se približite Allahu, da to steknete. Onda treba da molite Allaha, o moj Allahu, ja sam griješan rob tvoj, zato molim te da me uputiš i da mi pomogneš. I sve male i velike potrebe tražite od Allaha, jer onaj koji daje sve ovo i nagrađuje ove dove i sve ovo daje je Allah dželešanhu. Najpobožnija je ona osoba koji obavlja više ibadeta. Stvarna vrlina je da moli da Allah činite ibadet cijelim svojim srcem. Kao što sam rekao, potreba da uklonimo svaku zabrinutost i uznemirenost, niti da raspršimo bilo kakvu magiju, niti za primanje dove. Nema nikakve potrebe da ljudi idu na grobove svojih pirova, nekih vođa. Samo treba da molimo Allaha sa predanošću da nam on pomogne da se reformišemo, da se popravimo. Allah je taj koji može omogućiti, obezbediti sve potrebe ljudi. Običan Mesija alejhi selam kaže da dova je tipična za napredak vjernika. I zato je Allah dželešanu u suri Al-Fatiha sadržava sura Fatiha tu dovu siratal mustakim. Kad predano u svojim namazima učite ovu dovu i molići ih siratal mustakim, ovo je zapravo majka svih dova. I Mirađ dova je na najvišem nivou. Siratal mustakim je majka svih dova. Onda kad molite Allah dželešanu ovom dovom, onda će biti zaključena vrata uspjeha. Onda ćemo se kaže svrha ljudskog života i cilj je da slijede ispravan put i da tražite taj put. Ovo je cilj koji uvijek treba da imate na umu. Svi ljudi treba da imaju na umu. I ova tačka je spomenuta ovim riječima siratal mustakim siratal lezine en'amte alejhim. O Allah, uputi nas na pravi put, na put onih ljudi na koji si ti spustio, dao svoje blagoslove. I ovo je dova na svakom rekatu, u svakom namazu je ovo istaknuto i mi ovo učimo. I ponavljanje ove dove, ove sure čini jasnim važnost toga. I ovo nije nešto što treba da pamtite i ponavljate kao papagaj. Zapravo umjesto toga ovo je dova koja je ispitano sredstvo za ljude da oni kroz to postanu savršeni ljudi. Ovo treba da bude kao lijek, kao najbolji lijek. Ako ovako budete obavljali, stiče do savršenstva, savršenog cilja koje je Allah dželešanu stvorio ove ljude i sve ove stvari ćete biti u stanju ostvariti. Četvrta stvar koja je spomenuta u siratal lezine en'amte alejhim, ovo su 4 položaja koje Allah dželešanu spomene u Kur'anu i kaže, ja želim da kažem, ima mnogo ljudi koji kroz svoje izmišljene načine dova i ibadeta želi da postanu isto jeste. Međutim, ja vam kažem, puteve koji nije slijedio, putevi koji nije slijedio časni poslanik, nema drugih nikakvih puteva. Svi su jedini putevi koje časni poslanik slijedio da postigne visoke stepene brzine Allahu dželešanu. Dakle, samo njegov put je ispravan put da ga slijedimo. Tako izumljivati bilo kakve puteve, koliko god šarmantne budu ti putevi, to je beskorisno. To je moje mišljenje i ovo je moja uputa i ovo je Allah dželešanuhu pokazao meni ovu tačku u stvar. Izvanrednost je koje Allah dželešanuhu spomenuo u ovom ajetu časnog Kur'ana s ciljem da sve to postignemo. Ovo je krajnji cilj ljudskih bića
I naš džemat pogotovo treba da posveti pažnju ovome, jer Allah dželešanuhu je u utemeljenju ovog sistema, on je imao namjeru da stvori takvu zajednicu koja je stvorena koju je stvorio časni poslanik, da to nastavimo takvu njegovu zajednicu i koja ova zajednica je stvorena Allahovom voljom i mi treba da budemo svjedoci istinitosti časnog poslanika i njegove uzvišenosti. Zapamtite da Allah dželešanuhu neće biti zadovoljan sa onim i niko neće postići puteve upute ako ne slijedi ove puteve. Čovjek će steći ove puteve upute kada Allah dželešanuhu bude u stanju da prepozna njegove atribute i bude slijedio uputu i bude imitirao ove atribute i bude išao putem da stekne Allahovo zadovoljstvo. Ovo je neophodno i ovo je bitno. Kad je to tako, onda osoba treba da uvijek dane prednost religiji nad svim ovim svjetskim stvarima. Onda, u pogledu objašnjavanja ove dove, u pogledu namaza i dove, treba da zapamtimo da nas Allah dželešanuhu sura Al-Fatiha poučio dovi ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina en'amta alejhim. 3 stvari treba da budu spomenute u ovom pogledu. Prva je, treba da uključite sve ljude u tu dovu. Kad učite tu dovu, uključite cijelo čovječanstvo u to. Sve ljude. Da Allah dželešanuhu također njih osposobi da slijede ispravan put, pravi put. I da oni također uzmu učešće u blagoslovima. Druga stvar je da svi muslimani također budu uključeni u ovu dovu. I treće je oni ljudi koji su prisutni, koji su članovi, koji s nama obavljaju namazi, koji su članovi džemata, uključite sve ove ljude. Sa ovom namjerom, kad ova vrsta namjere bude prisutna, onda će svi ljudi biti uključeni u dovu i ovo je namjera Allah dželešanuhu, zato što prije toga upravo u suri on je rekao svoje ime Rabbul Alemin, što nam daje ideju da budemo ljubazni prema svim ljudima. Jer ovaj siramet Allah dželešanuhu je sebe učinio kao Rahimom i ovo skreće našu pažnju da i mi treba da budemo ljubazni prema ljudima, milostivi. I onda spominje svoje ime Maliki Jevmidin. Ovo skreće našu pažnju da budemo ljubazni prema prisutnoj zajednici, ljudima koji su u našoj zajednici. Kad na sudnjem danu sve bude predstavljeno pred Allahom dželešanuhu, slično tome dova ihdinas siratal mustaqim je tu. I sa ovim svim stvarima postavljenim, onda kad bude briga prema cijelom čovječanstvu, bude tu, jer Islam traži da imamo ljubazno srce prema svim ljudima, onda će tu dova Allah dželešanuhu primiti od nas. Ljudi su bili potegnuti, ohrabreni da na ovakav način sa istinskim shvatanjem učine ovu dovu. Allah dželešanuhu daje ovo učenje, treba da onda molimo Allah dželešanuhu. On vam može pokazati istinsku prirodu Allahovih atributa i učiniti vas da budete zahvalni Allahovi robovi. Jer prethodni narodi, oni su bili slijepi prema istinskom shvatanju Allahovih blagoslova i atributa i oni su protratili svoje živote, dane svog života u neznanju. Zbog toga su postali primaoci Allahove srdžbe i bili su poniženi i bili su među onima koji su uništeni. Allah dželešanuhu je u svom neuzubikali on je istakao ovu stvar i slijed ovog predmeta je da Allahova srdžba pada na one ljude, dolazi na one ljude kojima su prethodno bili dati blagoslov. Ovo je vrlo važna tačka, da Allahova srdžba dolazi na one ljude kojima su prethodno bili dati blagoslovi. Ako osoba misli da ima jako mnogo blagoslova na sebi, cijelo vrijeme treba da bude jako zabrinut o ovome, da magzubi alejhim valedalin, spomenuto je o onim ljudima kojima su prethodno dati blagoslovi. Oni su im bili dati, međutim oni nisu pokorili sa Allahovim naredbama i slijedili su svoje sebične želje, zaboravili su prava Allaha, dobročinitelja. I valedalin, ovi ljudi koji su namjeravali da slijede pravi put, međutim kroz znanje i stvarno razumijevanje, oni nisu obavljali dovu
बल्कि उन पर तो हम koja ih je trebala staviti na ispravan put, oni su zaboravili tu dovu, istinski obavljati tu dovu i oni su se okrenuli svjetskim stvarima i izgubili su ispravan put, tako da su zalutali i zastranili. Oni su se udaljili s ispravnog puta i izgubili su put. I njihove misli, njihove namjere i njihove razmatranja stvari, oni su ove stvari su ih odvele do toga da oni odredi za sebe neke stvari dozvoljene koje im nisu dozvoljene. Oni ne znaju da šerijat, vjerski zakon koji je Allah dželešanohu poslao, to nije u skladu sa šerijetom. Mnogi ljudi ne vodi računa o ispravom putu. Ovo je također prijevod Karamatu Sadikin. Oni ljudi koji ne vjeruju imamovog doba, oni su ljudi koji su zalutali. Tako da nas Allah dželešanohu osposobi da predano činimo ovu dovu sa punom predanošću i da nikad ne budemo među onim ljudima koji nakon što su dobili uputu postali žrtve Allahove srdžbe. I zalutalošću oni su uništili cijeli svoj život i ahiret i drugi svijet. Da Allah dželešanohu nam dadne istinsko shvatanje i razumijevanje sebe i da nas osposobi da neprestano idemo ispravan put i učini da ovaj Ramazan bude izvor i povod da u stalnog uvećanja naših blagoslova i da budemo ljudi koji su uvijek pokorni Allahu dželešanu. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.